Kurti izveo studente na ulicu. Protest albanskih studenata u Prištini protiv zajednice srpskih opština. Više stotina albanskih studenta protestovalo je danas u Prištini protiv osnivanja zajednice srpskih opština, navodeći iste one argumente koje premijer privremenih prištinskih institucija koristi kao izgovor da ne bi primijenio Briselski sporazum. Protest je organizovala organizacija Studiranje kritike i akcija. Studenti Albanci koji su došli autobusima sa čitavog Kosova i Metohije nosili su transparentne "Zajednica ne prolazi", "Kosovo je republika, nema zajednice", "Kosovo ima parlament". Oni su organizovali protestnu šetnju do Narodne biblioteke od trga Skenderberg, tako se zove prostor ispred sedišta kosovske vlade. Organizatori protesta su sa govornice poručili da osnivanje monoetičkog udruženja znači stvaranje države u državi. Oni također tvrde da zajednica srpskih opština ne bi unapredila prava srpske zajednice, ali bi, kako kažu, instrumentalizovao Srbe na Kosovu. Ne prihvatamo zajednicu srpskih opština sa srpskom većinom koja direktno narušava mir, suverenitet i teritorijalni integritet naše zemlje. Jedna je od poruka demonstranata. Briselski sporazum na koji je 2013. godine potpis stavila vlada u Prištini između ostalog predviđa osnivanje zajednice srpskih opština sa velikim nadležnostima u oblasti ekonomskog razvoja, obrazovanja, zdravstva i urbanog planiranja. Skoro 10 godina nakon toga prištinske vlasti nisu ništa učinile na primjeni tog ključnog dijela Briselskog sporazuma.